Stranke u postupku, kao i javnost, moći će prvi put izvršiti uvid u izveštaje o protoku predmeta, realizaciji plana rješavanja predmeta i trajanju neriješenih predmeta u nadležnosti prvostepenih i drugostepenih sudova. Ova mapa prikazuje sve prvostepene i drugostepene sudove u Bosni i Hercegovini. Na web portalu Visokog sudskog i tužilačkog vijeća dat je link da će svako od građana i šire javnosti, znači svakog zainteresovanog subjekta, moći pristupiti ovu web stranici vijeća i da će svaki zainteresovani građanin, znači svako zainteresovano lice, imati mogućnost da izvrši uvid u osnovne statističke pokazatelje rada sudova. Izveštaji sadržavaju statističke podatke i informativnog su karaktera, te preuzimaju se iz sistema za automatsko upravljanje predmetima na sedmičnoj osnovi, zahvaljujući svakodnevnom radu zaposlenih u sudovima. Ono što je vrlo bitno, da većina sudija ili je već ažurna ili približava se stanju ažurnosti. Međutim, ima još određen broj sudova koji prije svega zbog objektivnih razloga ne mogu da dostignu taj stepen ažurnosti. Upravo ova neposredna dostupnost građana statističkim pokazateljima će upravo omogućiti da se na objektivan način sagleda da li sudovi zbilja ne mogu da riješe sve svoje probleme ili u pitanju nešto drugo. Ova vrsta inovacije u skladu je sa reformom pravosuđa i predstavlja zajednički napor i saradnju predstavnika projekta unapređenje efikasnosti pravosuđa.